Oče Miljane, evo da čujemo i vašu poruku na danas, zaista predivan dan, kako vremenske prilike pokazuju, a i uopšte s obzirom na vaskresenje Isusa Hrista. Da kažem, ovih dana koji su bili pred nama, raspeti petak, pre toga veliki četvrtak, pa onda veliki petak, raspeti petak, pa velika subota, to su dani strasne sedmice, dani kada je stradao Gospod Isus Hristo, kada je razapet bio na krstu. I iščekivali smo ovaj veliki dan, najvažniji praznik u pravoslavnoj crkvi, Vaskrsenje Hristovo. To je najveći praznik upravo zbog toga što je Gospod Isus Hristos pokazao i dokazao svojim vaskrsenjem da je On zaista Sin Boži. I sva naša vera u Boga može se u stvari iskazati tim jednim pozdravom kojim se pozdravljamo u ove vaskršnje dane, da je Hristos vaskrsao i da je to zaista bilo. Svedoci toga vaskrsenja bili su njegovi učenici, bile su žene mironosice. Iako su i neki sumnjali, među njima je bio čak i jedan od njegovih učenika, apostol Toma, koji je govorio, dok ne dodirnem njegove rane, neću, kaže, verovati u to da je on vaskrsao. I zaista Hristos se pojavio posle nedelju dana i pokazao se i rekao Tomi, nemoj da budeš neveran, nego budi veran. I tada je apostol Toma iskazao svoju veru u Gospoda Boga njegovog i u vaskrsenje njegovo, govoreći reči Gospod moj i Bog moj. Tako i mi da se radujemo ovom današnjem danu i ovim narednim danima, da svi u stvari razmišljamo o tim događajima i da zaista to što je rekao gradonačelnik, da se uvek iznova i iznova vraćamo tim pravim osnovnim tim hrišćanskim vrednostima, da volimo svoje bližnje, da poštujemo ljude pored sebe i onda će i Bog biti milostiv prema nama i Bog će tada u stvari i biti onaj koji će spasiti sve ljude, pa i nas, one koji verujemo od smrti. Hristos vaskrese, da ste svi živi i zdravi na mnogo vjeta. Dva istina vaskrese.